Rukometaši Gračanice su u 29. kolu premijer lige BiH ove sezone pobjedili Slogu iz Gornjeg Vakufa Uskoplja rezultatom 42-32. Za Gračanicu je ovo bila potvrda ostanka među prve četiri ekipe, a Sloga napušta ovaj rang takmičenja. Gračanica je tokom cijele utakmice imala apsolutnu dominaciju izraženu visokom rezultatskom prednošću. Sloga je samo u jednom momentu uspjela smanjiti na plus dva gola za Gračanicu. U ekipi Gračanice Pandžić je postigao 9 golova, Dželilović 7 i Mehmedović 6. U ekipi Sloge Amitović, Biljaka i Demirović su bili najefikasniji. Gračanica u posljednjem kolu gostuje u Vogošći. Na utakmici protiv Sloge odata je počast Savitu Koriću, dugogodišnjem članu uprave rukometnog kluba Gračanica, koji je preminuo baš na dan utakmice. Na poluvremenu su predstavljene omladinske selekcije, koje su u omladinskoj rukometnoj ligi Sjever ostvarile odlične rezultate. Osvojena su 3 druga mjesta i 1 prvo. Mladim rukometašima pehare i medalje je uručio delegat Haris Bradarić. I tokom ove sezone iz Gračanice je uvijek išla jedna lijepa sportska priča koju su pravili igrači, ali isto toliko i gračanički navijači i svi ljubitelji rukometa.